Mi smo za Svjetski dan poezije planirali pozamačan program. Bilo je tu dosta sadržaja, trebalo je da se održi 21. marta, dakle, poput termina obilježavanja Svjetskog dana poezije. Nažalost, iz poznatih već razloga, morali smo da odgodimo taj program i evo, uspjeli smo nekako da u skladu sa našim obavezama redovnim u školi, jer se privodi školska godina, znate da 15. maja maturanti završavaju ili ostali ste blizu, u junu završavate školu. I uspjeli smo, kažem, da nekako to se uskladimo i da ne ostanemo dužni s obzirom na već proglašeni konkurs, međunarodni konkurs književni za poeziju, a naročito s obzirom na činjenicu da je konkurisalo 172 autora sa preko 300 pjesama, tačnije 303 pjesme, i osjećali smo, kažem, posebnu obavezu u svakom smislu i profesionalnu i moralnu i književnu, ako hoćemo tako, da se javimo svim učesnicima na jedan fin, profesionalan, ljudski, topao način, da omogućimo da se dođe u Budvu i da bez obzira što je danas svojevrsta minijatura tog festivala početno zamišljeno, da se koliko toliko sretnemo u dobrom raspoloženju uz, rekla je Sara već, čaroliju riječi, napisane, izgovorene riječi i da upriličimo svi zajedno i našim đacima koji do sada nisu baš nešto gotivili poeziju, da upriličimo poseban doživljaj, malo drugačiju percepciju, da osjete kako to inače izgleda i zvuči iz ugla ljudi koji stvaraju, dakle iz te pozicije kreativnosti i pulsiranja uopšte književnosti kroz poeziju kao srce zapravo umjetnosti i književnosti. I neko kaže vrh književnosti, neko kaže kao glavni i neizostavni dio uopšteno gledano književnosti. Nego, rekao sam na početku, sada za ovo prvo slovo neću dužiti, dao sam neke osnovne informacije, rekao, evo da ponovim, zapravo 172 autora, 303 pjesme, ali istovremeno i značajan dio programa na samom početku učešće naših učenika na školskom takmičenju u recitovanju sa motivom da budu što bolji i da se neki od njih plasiraju na opštinsko takmičenje, a onda na opštinskom takmičenju Budve da zavrijede posebnu pažnju i da se odmjere sa svojim učenjacima iz cijele Crne Gore.